U Novom Sadu danas promenljivo oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura bila je 14, najviša dnevna 27 stepeni. Slab sjeverac duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1015 milibara. Sutra u Novom Sadu oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura biće 15 stepeni, tokom dana do 22. Severozapadni povetarac duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen 1016 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu pretežno oblačno vreme do subote kada nas očekuje razvedravanje. Uslova za kišu biće u utorak i četvrtak. Jutarnje temperature će se kretati od 10 do 15 stepeni, a najviše dnevne od 19 u četvrtak do 22 stepena u utorak. Usled očekivane biometeorološke situacije opre se savetuje srčanim bolesnicima kao i osobama sa disajnim problemima. Meteoropatske reakcije u vidu glavobolje, bolova u mišićima i pada koncentracije će u drugom delu dana biti u pojačanju.